Poslanici Narodne skupštine Srbije većinom glasova izabrali su lidera SPS-a Ivicu Dačića za predsjednika parlamenta. Izabrani su i potpredsjednici skupštine, generalni sekretar i radna skupštinska tijela. Ovo je skupština svih građana i poslanika i tražim samo toleranciju mišljenja i uvažavanja u interesu građana Srbije, rekao je Dačić. On je podsjetio da je ovo najvažnija funkcija koju je od 1992. godine do sada u karijeri obavljao. Danas se praktično vraćam kući, odnosno, kako bi neko rekao, u svoj zavičaj, u centar zakonodavne ustavotvorne vlasti. I ovo je najviša funkcija koju sam do sada obavljao i želim da se zahvalim predsjedniku Vučiću i predsjedniku Republike i Srpske napredne stranke, jer je, iako Srpskoj naprednoj stranci nije potrebna ta koalicija, imao u vidu i dao veliki doprinos upravo tome da svi zajedno budemo deo jednog sistema političke stabilnosti i državnog jedinstva. Vlast crpimo iz narodne volje i zadatak će nam biti da doprinesemo političkoj stabilnosti Srbije, da Skupština ima integritet, ugled i dostojanstvo, rekao je Dačić. Moj zadatak jeste da štitim parlament od napada na njega, bilo da je reč o onima koji žele da ga degradiraju, bilo da je reč o onima koji žele samim tim da degradiraju celu Srbiju. Izborom rukovodstva zaokružen je proces formiranja parlamenta, tako da su stvoreni uslovi i za formiranje vlade Srbije, koju će činiti Srpska napredna stranka, Socijalistička partija Srbije, Srpski patriotski savez i manjine.